Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite prvo ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. Za nama još jedan vikend, mnogo informacija i iz oblasti kulture, i iz oblasti sporta. Naravno, narednih 30 minuta govorit ćemo o brojnim temama, između ostalog na samom početku, kao što smo to radili iz svih prethodnih dana, jeste tema požar na Staroj planini. Tačnije, dobili smo ovog prepodneva još novih informacija od koordinatora štaba za vanredne situacije grada Pirota, Sretena Savova, koji kaže da su na terenu, da je na terenu tačnije još određeni broj vatrogasaca koji mora i narednih dana da prati pomno situaciju. Između ostalog, pričat ćemo i o tome šta nas očekuje na koridoru 10, tačnije otvaranje istočnog kraka koridora 10. Tu informaciju nam je danas potvrdila i načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić. Između ostalog, kao što rekao, i vesti iz kulture, vesti iz školstva. Kada je kultura u pitanju, treba napomenuti da Narodno pozorište Pirot sutra na scene, velikoj sceni Narodnog pozorišta Beograd igra predstavu Hasanaginica. Čućete i najavu i koliko je to negde značajno za pirotski ansambl. Naravno, neizostavne su i sportske teme, bogat sportski vikend za nama i ovo je ujedno dobar šlagvord za ono što vas, kada je sport u pitanju, očekuje večeras na našem programu novo izdanje emisije Sportsko srce od 21 sat. Na samom početku emisije najvažnije vesti, a nakon toga opširnije o svemu najavljeno. Otvaranje istočnog kraka koridora 10 zakazano za 9. novembar. Konzervacija i restauracija ostataka antičkog utvrđenja Turis na Sarlahu. Narodno pozorište Pirot prvi put u istoriji gostuje u Narodnom pozorištu u Beogradu. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. I na početku ove hronike govorimo o Staroj planini. Požar na Staroj planini je pod kontrolom, inače na terenu je još uvek manji broj vatrogasaca koji prati situaciju ovog prepodneva. Ovo nam je potvrdio i koordinator gradskog štaba za vanredne situacije. Da čujemo. Prema rečima koordinatora gradskog štaba za vanredne situacije Sretena Savova, trenutno je na Staroj planini 30 vatrogasaca koji prate situaciju da ne dođe do ponovnog razbuktavanja vatre. Oni vrše nadzor i možda neke manje aktivnosti imaju na terenu. Da li je to 20-30 ljudi da su gore na Staroj planini? Požar je uglavnom ugašen, sada znači oni kontrolišu situaciju i još uvijek ne mogu da zvanično proglase da je požar potpuno ugašen i da mogu da se vrate nazad u svoje jedinice, u svoje sedište i da se jednostavno povuku jedinice sa Stare planine. Dok se jedinice ne povuku, znači još uvek se radi na terenu. Minulog vikenda požar je na nepristupačnim mestima gde su bili takozvani džepovi gasio i specijalizovani ruski avion Iljušin. Savov napominje da su osim specijalizovanih snaga i organizacija koje su učestvovali u gašenju požara, izuzetan doprinos dali i meštani staroplaninskih sela. To su bili meštani koji su najbolje poznavali teren i upućivali sve ove jedinice iz Pirota i van Pirota da mogu da dejstvuju na onim mestima gde je to neophodno, dakle, to njihovo poznavanje terena je bilo od neprocenjive vrednosti. Onda dobrovoljci i organizacije koje su neposredno organizovali ljude da dejstvuju zajedno sa, da pruže pomoć, podršku spasilačkim jedinicama. Javno preduzeće Srbija šume, koji su takođe dali podršku što mašinama, što ljudstvom, što znanjem i poznavanjem terena na Staroj planini. Radioamateri, koji su dali izuzetno veliki doprinos uz postavljanju dodatne komunikacije koja možda nije mogla da se negde ostvari, oni su pružili potpunu 100% podršku čitavom sistemu odbrane od požara. I onda da nabrojim ove jedinice koje su specijalizovane, žandarmerija koja je došla iz, verovatno iz Niša ili iz drugih delova Srbije,
vatrogasno spasilačke jedinice iz Pirota i van Pirota iz drugih delova Srbije. I da li sam nekoga možda zaboravio, znači meštani i građani Pirota koji su bili gore, onda oni koji su vezani za taj kraj, koji su iz tog mesta, što selo Dojkinci, što selo Toplido. Savov kaže da je neophodno u narednom periodu između ostalog raditi na obeležavanju protivpožarnih puteva i formiranju dobrovoljnih vatrogasnih društava. A naredne minute emisije posvećujemo načelstvu okruga. Načelnici i šefovi stručnih službi okruga u Srbiji okupili su se u Čačku, a predstavnici okruga razgovarali su o nekoliko tema. Skup je bio i prilika za razmenu iskustava o ovoj temi i svim ostalim aktuelnostima. Moj kolega Denis Ranđelović ovog prepodneva razgovarao je sa načelnicom Pirotskog upravnog okruga Draganom Topčić. Postoje najave ministarstva da će 9. novembra biti otvoren istočni krak koridora 10, važna saobraćajnica koja i to do granice sa Bugarskom, dakle u potpunosti jedna deonica se radila poslednjih dana i to je poslednja na kojoj su bili radovi. Imate li zvaničnu informaciju o tome? Hoće li biti otvaranje koridora u subotu? Ja sam dobila zvanično poziv iz Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, konkretno od ministarke Zorane Mihajlović, da će otvaranje biti 9. novembra u subotu na Bancarevu. Konkretno oko satnice ćemo u toku nedelje dobiti raspored i oko daljeg protokola, ali definitivno 9. novembra se otvara pun profil autoputa u dužini 22,6 km do granice sa Republikom Bugarskom. Kada govorimo o aktivnostima ovde u okrugu, odnosno konkretno o vašim aktivnostima kao načelnice Pirotskog upravnog okruga, bili ste minulog vikenda u Čačku, održan je skup svih načelnika okruga iz Srbije, 29 okruga ima naša država. Koja je bila tema ovog skupa? Tamo ste bili sa šefovima stručnih službi. Da, od 29. do 31. to je bilo trodnevno radno druženje u Moravičkom upravnom okrugu sa sedištem u Čačku. Bili su šefovi inspekcijskih službi sa nama i predstavnici lokalnih samouprava, odnosno načelnici okruga. Nisu bili svi u mogućnosti da prisustvuju ovom radnom sastanku. Od 29 načelnika bilo je više od polovine načelnika sa svojim šefovima. Oni koji su bili sprečeni poslali su svoje šefove zato što su bila interesantna pitanja i interesantne stvari koje su trebale da se čuju, da se zajednički reše, i na kraju kada imate više mišljenja i više sugestija, onda ćete lakše doći do određenih problema i dilema koje imate u datom trenutku. Naš sastanak se sastojao u tome da smo mi, svako od nas, iznao probleme koje se konkretno nalaze na teritoriji njihovog okruga i lokalnih samouprava koje su u sastavu tih okruga, kao i o dejstvu, s obzirom da smo mi centralizovani deo i s obzirom da predstavljamo detaširani organ Vlade Republike Srbije na lokalu, o našim ovlašćenjima, o našim odgovornostima. Naravno, tu smo se dotakli inspekcijskih službi republičkih, jer smo imali prethodne nedelje sastanak u Zrenjaninu sa koordinacionom komisijom gde su nam predočeni planovi za naredni period u sledeće 3 godine oko popunjavanja i po sistematizaciji, a i po onim upražnjenim mestima za određene profile, odnosno određene inspekcijske službe koje su na konkretnim okruzima u deficitu, tako da imamo najavu da ćemo u naredne 3 godine imati i popunjavanje sa republičkim inspekcijskim službama, što u mnogome znači i okrugu i našoj teritoriji, s obzirom da imamo upražnjena radna mesta za one inspektore koji su stvarno neophodni da bi se sve ono što se i upotrebljava kao osnovna životna namirnica, mislim tu na hleb i pecivo koja se ne kontroliše već unazad par godina, dobili i tu inspektora i da bi mogli da zadovoljimo sve zakonske regulative. Eto, pomenuli ste sada jednu inspekciju. Koji inspektori fale Pirotskom okrugu i po sistematizaciji, i ovako znamo da dugo nema ni zdravstvenog inspektora? Zdravstveni inspektor je otišao u junu 2017. u penziju i od tada, evo, imam stalno obećanja, ja imam komunikaciju i sa Ministarstvom zdravlja i sa načelnikom za inspekcijski nadzor, da će u vrlo kratkom vremenskom periodu biti raspisan konkurs, čeka se na potpisivanju sistematizacije kod ministra,
ministra, tako da se nadam da će u nekom skorijem vremenskom periodu biti potpisana ta sistematizacija i biti konkurs za zdravstvenog inspektora. Nama nedostaje inspektor za kontrolu alkoholnih i bezalkoholnih pića, kao što ste rekli, poljoprivredni za kontrolu hleba i peciva. Onda imamo najavu za dopunu svih onih inspekcijskih službi, s obzirom da u naredne tri godine velika je starosna struktura, inspektori su u starosnoj strukturi već pred penziju, tako da ćemo ići sa podmlađivanjem. Naravno, uslovi konkursa su takvi kakvi su, da je neophodno da bude 5 godina radnog iskustva, tako da se ipak i traže neko iskustvo za takvo odgovorno mesto koje će biti u konkursu. O čemu se još razgovaralo u Čačku? Koji su to problemi, da kažemo, koje ste vi kao načelnici predočili, možda razmenili iskustva među sobom i jedni drugima na taj način pomogli da se određeni problemi prevaziđu ili reše neka pitanja u nekim drugim okruzima na osnovu saradnje ili iskustva jednog, nekog drugog okruga iz drugog dela Srbije? Mi imamo stalne komunikacije, tako da imamo izuzetno dobre odnose sa svim načelnicima međusobno. Svako kad naiđe na bilo kakav problem na teritoriji na kojoj se nalazi, imamo dobru komunikaciju i stvarno imamo dobru saradnju, tako da su to oni naši problemi koji se niz godina unazad ovo provlače. To je oko nadležnosti inspektora, s obzirom, kao što sam rekla, da smo mi detaširani organ Vlade Republike Srbije, naše ingerencije i ovlašćenja su zakonski malo vezanih ruku, tako da je to i najveći problem naš, a i naravno, kao što sam i rekla, inspekcijske službe i popunjavanje inspekcijskih službi je bila glavna tema na tom sastanku, s obzirom da je načelnik Moravičkog okruga gospodin Slobodan Jolović dobio i priznanje Interglobal za umrežavanje privrednika na njihovoj teritoriji. Mi smo jednog dana i imali posetu Bojana Stevića, to je državni sekretar u Ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu, i otkrivena je ta infotabla koja je u Moravičkom okrugu postavljena kao dokaz tog priznanja, pa je to između ostalog i bio povod zbog čega nas je i načelnik ugostio. E, sada ste mi dali odličan šlagvort kada ste pomenuli priznanje. U Dimitrovgradu je pre nekoliko dana priznanje dobio ambasador Bugarske u Srbiji, Ratko Vlajko. Vi ste prisustvovali i tom skupu u ime vlade, u ime nadležnog ministarstva. Da, ja sam delegirana od strane mog ministarstva i kao organ vlade, s obzirom da je opština Dimitrovgrad iz budžetskog fonda dobila sredstva iz Ministarstva za lokalnu samoupravu i državnu upravu za korišćenje i opremanje jedne prostorije koja služi, odnosno skupštinske prostorije za vođenje sednice, koja je sada i adaptirana i građevinski, ali i opremljena sa opremom tako da se uklapa u standarde e-uprave. Odobrena su sredstva preko 8 miliona, od toga je Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu učestvovalo sa 4,8 miliona dinara, što je skoro 60% od celog projekta, i ja sam ispred ministarstva bila tu da jednostavno njih podržim i da im poželim obeležavanje 1. novembra, to je dan buditelja u Republici Bugarskoj. Bio je tu i ministar Ratko Vlajkov, koji je dobio priznanje od opštine Dimitrovgrad za sav doprinos i za dobru konekciju sa našim ministarstvima i sa ministarstvima sa one strane iz Republike Bugarske, gde, zahvaljujući njegovom dobrom uticaju, se u proteklih godinu dana puno ministara susrelo na teritoriji opštine Dimitrovgrad, znači resorna ministarstva. I sa naše strane ista ta ministarstva iz Republike Bugarske, jednostavno dobra konekcija su proizašla odatle da ovaj ambasador dobije i to prestižno priznanje u ime opštine Dimitrovgrad. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vam. Eto, čuli ste, dakle, govorili smo o nekoliko tema i onda se vratimo sada na početak razgovora. Svakako značajna informacija, dakle, 9. novembra otvaranje deonice istočnog kraka koridora 10 i time će ceo istočni krak biti u funkciji, dakle, u dužini od 86,8 km.
Jel' su ovo najnovije vesti iz načelstva okruga, a prelazimo na ono što nas tek očekuje. Objavljen je javni poziv za dostavljanje predloga za dodelu javnih priznanja i nagrada grada Pirota za ovu godinu. Mogu se dostaviti predlozi za dodelu zvanje počasni građanin Pirota i zaslužni građanin Pirota i za nagrade 28. decembar kao i posebno priznanje. Dostavljanje predloga je do 5. decembra gradskoj upravi Pirot. A državni sekretar u Ministarstvu zdravlja dr. Berislav Vekić danas je boravio u opštoj bolnici Pirot. U toku dana razgovarao je sa članovima upravnog odbora, menadžmentom, sindikatima i zaposlenima ove ustanove u cilju prevazilaženja problema povodom najave štrajka, upozorenja i zahtjeva grupe lekara i medicinskog osoblja za smenu direktora opšte bolnice Pirot. Slede vesti iz obrazovanja. Nastavlja se saradnja Srednje stručne škole iz Pirota i specijalne gimnazije za ekologiju i biotehnologiju dr. Asen Zlatarovi Sofije. Učenici i profesori Pirotske škole boravili su u dvodnevnoj poseti školi u Sofiji. Organizovani su zajednički časovi i ogledi, obišli su Šumarski fakultet u Sofiji, laboratoriju ove ustanove i prisustvovali predavanjima. Dve škole inače sarađuju kroz projekat Znanje bez granica, a ova saradnja traje čitavu deceniju. Učenici Sofije posjetit će Srednju stručnu školu u aprilu naredne godine. U narednim minutima više o jednoj zanimljivoj dokumentarnoj izložbi pod nazivom Milutin Milanković, život i delo. Ona će biti otvorena do 8. novembra u Pirotskoj gimnaziji. U svečanoj sali Pirotske gimnazije u toku je izložba o životu i delu srpskog naučnika Milutina Milankovića. Prema rečima profesorke fizike ove škole Nine Jovanović, izložba je organizovana u godini kada škola obeležava 140 godina postojanja i rada i kada se obeležava 140 godina od rođenja ovog srpskog naučnika. Otvorena je za učenike naše i drugih škola, ali je otvorena i za građanstvo. Mogu da vam kažem da dolaze ljudi, naravno, učenici svakako, učenici naše škole, ali i učenici drugih škola. Već za neki dan doći će učenici iz osnovnih škola da posete ovu izložbu. Milanković je naučnik koji je dao dva izuzetna doprinosa nauci. Prvi je kanon osunčavanja Zemlje koji karakteriše sve planete Sunčevog sistema, a drugi je teorijsko objašnjenje zemljenih dugotrajnih klimatskih promjena uzrokovanih astronomskim promjenama njenog položaja u odnosu na Sunce, danas poznato kao Milankovićevi ciklusi. Posetioci mogu pogledati i dokumentarni film o ovom naučniku. To ja znam da je to kratak film o Milutinu Milankoviću, pošto su njegova dela zaista velika i treba malo duže da se upoznaju sa svim, ali je sasvim dovoljno da probudi interesovanje učenika za ovog znamenitog čoveka. Izložbu organizuju Pirotska gimnazija, Muzej Ponišavlja i Pirotska podružnica Društva fizičara. Otvaranje Centra za podršku pri učenju i ranom razvoju romske dece u Pirotu biće organizovano sutra u naselju Rasadnik. Ova aktivnost deo je programa Podrška Evropske unije i inkluzije Roma, osnivanje lokalnih zajednica za inkluziju Roma koji sprovodi stalna konferencija gradova i opština uz finansijsku podršku Evropske unije. Grad Pirot u saradnji sa udruženjem Ternipe realizuje ovaj projekat od 4. septembra ove godine, a cilj projekta je smanjenje uticaja diskriminacije i povećanje obrazovne uključenosti romske dece u Pirotu. Vrednost projekta je više od 67.000 evra, od čega su donatorska sredstva preko 59.000, a sufinansiranje grada Pirota je oko 7.800 evra. Naredne minute emisije posvećujemo kulturi, tačnije Muzeju Ponišavlja, koji realizuje izradu projekta konzervatorsko-restauratorskih radova i održivo korišćenje antičkog utvrđenja Tures na Sarlahu u Pirotu. Realizacija ovog projekta je u saradnji sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture iz Niša. Ministarstvo kulture izradu projekta konzervatorsko-restauratorskih radova i održivog korišćenja antičkog utvrđenja Tures na Sarlahu u Pirotu finansira sa pola miliona dinara. Projekat Muzeja Ponišavlja sastoji se iz dva dela, vizantijske kapije i ranovizantijske bazilike sa ostacima kasno-srednjovekovne crkve na južnoj strani Sarlaha. Dobili smo pola miliona dinara od Ministarstva kulture za izradu projekta i to će biti sasvim dovoljno da projekat bude završen, a kad projekat bude završen tek nakon izrade projekta, znaćemo koja će sredstva biti potrebna da se izvrši konzervacija i restauracija ovih ostataka antičkog Turesa.
Pejić ističe da je cilj ovog projekta konzervacija i restauracija ostatka antičkog utvrđenja kao potencijalne turističke lokacije i prezentacije Pirota kao jednog od retkih gradova u Srbiji koji neguje kulturnu baštinu. I nadamo se opet da će ili lokalna samouprava ili ponovo sredstva Ministarstva kulture da pomognu i da se dođe do uređenja ovog prostora sa antičkim kulturnim nasleđem, što bi, nadam se, bila još jedna izvanredna lokacija za prezentaciju kulturnog nasleđa Pirota i razvoju turizma i odnosno održivog razvoja preko turizma i preko prezentacije naše bogate kulturne baštine. Pejić se nada da će projekat biti završen do kraja godine. Projekat Muzeja Ponišavlja realizuje se u saradnji sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture iz Niša. U narednim minutima više o Narodnom pozorištu. Kompletna sezona i ova godina i naredna godina biće u znaku obeležavanja 75 godina postojanja Narodnog pozorišta Pirot. Lepe vesti stižu od samog ansambla, od direktora ove ustanove, s obzirom da će sutra po prvi put u istoriji ansambl Narodnog pozorišta nastupiti na velikoj sceni Narodnog pozorišta u Beogradu. Igraće Hasanaginicu u režiji Andreja Cvetanovskog. A ovo nam je stvarno drago da su nas prvo pozvali da mi igramo. Ne znam da li uopšte neko pozorište iz Srbije igralo na velikoj sceni. I to je za nas ono što nas baš raduje i mi smo se spremili. Vidim da je veliko interesovanje u Beogradu, jer ima dosta naših Pirotjanaca koji vole da vide naše pozorište gore, tako da očekujem i veliku posećenost. I eto, još jedno biće, to je još jedno iskustvo i stvarno se radujemo tom gostovanju. Kada govorimo o Hasanaginici, važno je napomenuti da će dan kasnije Narodno pozorište Pirot predstavu odigrati u Lazarevcu, a 13. novembra nastupa u Dimitrovgradu na Balkan Teatar Festu. U finišu današnje hronike govorimo naravno o sportu, bogat sportski vikend. Na samom početku ovog bloka pregled svih onih važnih informacija da čujemo. U derbiju 17. kola prve ligi Srbije Radnički je na gostovanju u Gornjem Milanovcu poražen od Metalca sa 1-0. Odlučujući gol postigao je Ješić u 10. minutu. U finišu susreta Tolić je postigao gol za izjednačenje, ali je on poništen zbog navodnog ofsajda. U narednom kolu Beli u Pirotu dočekuju beogradski Sinđelić. U derbiju 5. kola druge lige košarkaški klub Pirot je na gostovanju u Zemunu, poražen od Zemun Fitofarmacije sa 85-63. Najefikasniji u domaćem timu bio je Todorić sa 25 poena, kod Pirota Dimitrije Đorđević sa 15 poena. Košarkaši Pirota će tokom ove nedelje odigrati dve utakmice na domaćem terenu. Sutra u prvom kolu kupa dočekuju Konstantin iz Niša. Utakmicu u Hali Kej počinju 18:30. U petak u 6. kolu druge lige dočekuju Beovuk 72 iz Beograda. Ta utakmica igra se od 19:30. U drugom kolu druge lige Istok, omladinski rukometni klub Pirot je u Svrljigu savladao ekipu Progresa sa 26:18. Najbolji pojedinac na utakmici bio je kapiten našeg tima Dimitrije Cvetković sa 11 postignutih golova. U 12. kolu zone Istok, jedinstvo u Pirotu sa 4:0 savladalo ekipu Rtnje iz Boljevca. Golove su postigli Dragićević, Petković 2 i Mančić. Tanas Korajić je na gostovanju u Negotinu poražen od Hajduk Veljka sa 5:1. Počasni gol za naš tim postigo je Simonov. U derbiju 3. kola 3. ligi Istok, futsal klub Pirgos je na svom terenu poražen od Timoka iz Zaječara sa 7:3. Golove za naš tim postigli su Bojan Kostić 2 i Đorđević. Klub malog futbala Pirot svoj meč 3. kola igra večeras u Prokuplju sa istoimenom ekipom. I rukometašice su u 5. kolu prve lige Istok zabeležile pobedu. Pobedile su Radnički i Svilajnca. Rezultat ove utakmice je 36-26. Rukometašice Pirota zabeležile su protiv Radničkog i Svilajnca još jednu ubedljivu pobedu 36-26. Više od rezultata, ovaj susret će ostati upamćen po oproštaju od Ivane Ćirić,
koji je u klubu od 1996. godine i karijeru nastavlja u Izraelu. Pirotske gracije dominirale su u ovoj utakmici. Bilo je pregršt lepih poteza i golova. Najbolja i najefikasnija na utakmici bila je Gergana Grozdanova sa 11 pogodaka. Jelena Stojanović i Selena Tančić postigle su po 6. Treba istaći i ovaj detalj. U 21. minutu sedmerac za gošće izvela je najbolja igračica Anđelka Milanović. Pogodila je direktno u glavu loptom Anu Tolić i zaradila crveni karton. Ana Tolić se posle klasičnog nokauta hrabro vratila u igru i do kraja utakmice zabeležila 12 uspešnih intervencija. Igrom našeg tima i ovog puta sjajno je dirigovala kapiten Simona Tančić. Mogu da kažem da je utakmica prošla glatko, s obzirom da u prvom poluvremenu njihov najjači igrač dobio crveni karton jer je imao nesreću da pogodi golmana direktno u glavu prilikom izvođenja penala, to je direktan crveni karton u rukometu, tako da nije bilo praštanja, pa je onda utakmica prošla laganije, verovatno bi bilo malo napetije i neizvesnije, ali ja mislim da smo mi dovoljno spremne i dovoljno uigrane i kvalitetnije ekipa od ekipe Svilajnca, pa bi verovatno bodovi ostali u Pirotu. Evo kako utakmicu ocenjuju treneri dva tima. Mi smo se ove godine malo konsolidovali, ekipica jeste podmlađena, to su neke devojke iz mlađih selekcija, doveli smo par pojačanja, pojačali treninge, tako da to ide svojim tokom. Ove godine je uigravanje, sledeće godine očekujemo prave rezultate ako ekipa ostane u ovom sastavu. Ekipi Pirota želim svu sreću u nastavku takmičenja i mislim da je ovo, da će oni prošetati ovom našom ligom i da svakako zaslužuju igru u Superbe ligi. Ova utakmica nam je otkrivala mnogo šta, jer oni su u prošlom kolu sa Žitorađom kod kuće odigrali nerešeno. Žitorađa je neka ekipa koja kroz priču i sve to hoće da se bori za prvo mesto, za ulazak u viši rang. Igrali su nerešeno, ja sam mislila da će veći otpor da bude sa strane ekipe Svilajnca, međutim, eto, imali su i pek da im je jedan igrač, odnosno igrač koji je možda i vuko ekipu napred, dobile crveni karton, isključenje. Ne kažem da bi sad nešto bilo mnogo teže, ali verovatno bi se pomučili i možda na kraju ne bi imali baš toliko minutažu da damo mlađim ovim devojčicama. Posle petog kola prve ligi Istok, ženski rukometni klub Pirot je usamljen na čelu tabele sa maksimalnim učinkom. U narednom kolu pirotske rukometašice igraju u Vranju sa istoimenom ekipom. I evo kratak i sveobuhvatan pregled kolege Borivoja Petrovića, svih događaja koji su, možemo reći, obeležili prvenstvo u svakom od sportova. Naravno, kompletan pregled onoga što se dešavalo za vikend možete vidjeti u novom izdanju emisije Sportsko srce, ponedjeljak, redovan termin 21 sat. Naravno, ostanite i dalje uz naš program, naša narodna informativna emisija u 20.30 i ostanite uz program regionalne televizije Pirot. Naravno, vidimo se ponovo sutra u jutarnjem programu od 8 sati. Prijatno.